Savez vojvođanskih Mađara je pridruženi član Evropske narodne partije i Srpska napredna stranka je pridruženi član Evropske narodne partije. Prirodno je da bratska stranka, da njihovog kandidata podrži i Savez vojvođanskih Mađara. Zaista je značajno da svi naši interesi budu zastupljeni i u budućnosti i da politički napori Saveza vojvođanskih Mađara budu uspešni. Zbog toga je značajno učestvovati na izborima i podržati Aleksandra Vučića.